Assalamu alaikum, poštovani gledatelji. Čast nam je i zadovoljstvo biti danas u džamiji na Dohoviću. Prije neki dan u nedjelju po onoj velikoj kiši i nevremenu majstori skinuli skele. Dakle, označen kraj radova na Munari. Lijepa, bijela, posebna, vidjet ćete s nama. Glavni imam Medžlisa Islamske zajednice ovdje u Novom Pazaru, Asmir Efendija Crnovršanin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, barakatuh. Hvala vam lijepo što ste evo izdvojili vrijeme za nas, mislim da je nekako posebno i mislim da se vi kao glavni imam, ali i sve vaše džematlije zaista raduju, imaju čime da se pohvale. Pa evo, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammedin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Na samom početku se zahvaljujemo uzvišnom Allahu dželešanuhu na svim blagodatima, nijametima koje nam je podario. Međutim, blagodatima kojim nas uzvišeni gospodar Allah tebareke ve teala časti jesu i ove predivne Allahove kuće koje svake godine izgrađujemo i otvaramo pred mubarek mjesec Ramazan. Evo, mi smo juče bili u prilici da nas je uzvišeni gospodar Allah dželešanu počastio još jednim kamenom temeljca za još jednu Allahovu kuću ovdje u gradu na Novom Pazaru, na što smo mi zahvalni uzvišenom Allahu subhanahu ve teala, a evo nas danas već ovdje polako smo sa džematlijama džamije na Dohoviću, koji užurbano pripremaju ovu džamiju kako bi sve bilo po planu i kako bi se inša Allahu Teala dočekao mubarek mjesec Ramazan spremno, a mi oko Bogda inša Allah dobili u Medžlisu Islamske zajednice u Novom Pazaru još jedan dobar, organiziran i predivan džemat, a ujedno i predivnu lepoticu ovdje u kojoj se danas i nalazimo. Evo kažete, predivna ljepotica, iako još radovi traju, vidjet ćete naši gledatelji, malo ćemo prošetati kroz džamiju koja se i dalje radi. Sve je zaista tako lijepo i tako posebno. Hoće li ovo biti jedna od ljepših džamija u Novom Pazaru? Naravno, sve su podjednako značajne i važne za svakog vjernika, jer kažu da nema duhovnih vrijednosti tamo gdje nema džamije. To se baš jučer moglo čuti kad se polagao kamen temeljac u Lugu. Zasigurno, cilj islamske zajednice ovdje u Novom Pazaru i šire u Sandžaku i Srbiji jeste da svaka mahala, konkretno u Novom Pazaru, dobije svoju džamiju. Dakle, mi smo već sa ovom džamijom zaokružili negdje cifru od 50 džamija u Novom Pazaru. Cilj je, ako Bog inšala, da se ta brojka udvostruči, dakle do 100 džamija, kao što smo u prethodnim godinama mogli čuti od predstavnika islamske zajednice. Ovo će biti otprilike 50. džamija u Novome Pazaru i zasigurno ovaj džemat, ovo naselje, ova mahala ovdje će živjeti drugačijim životom od kako bude oko Bogda inšala otvorena ova džamija. Vi ste rekli dobro da ste prije dva dana zabilježili kako su majstori skinuli skelu sa minareta ove džamije i na taj način označili da oko Bogda inšala još dok sredimo unutarnje radove u džamiji se može vjerski život organizirati na prostoru ove mahale, odnosno ove džamije. To će oko Bogda, inša Allah, nadam se uz Allahovu pomoć, kako teku radovi, intenzitet radova ide u pozitivnom smjeru, već oko Bogda, inša Allah, za mubarek mjesec Ramazan moći sve da bude onako što bismo rekli cakum pakum i da mi možemo oko Bogda ovdje vjerski život da organiziramo unutar džemata i unutar Medžlisa Islamske zajednice u Novom Pazaru. Evo, sutra je petak, sutra je džuma, najavljeni poseban događaj, baš za vrijeme džume, kad su svi vjernici nekako na jednom mjestu na okupu. Dakle, da daju svoj doprinos za nastavak radova za izgradnju dalje. Zasigurno. Mi u Medžlisu Islamske zajednice u Novom Pazaru imamo ustaljene sergije, odnosno seđade. Prva mjesečna seđada ide za potrebe svih džamija. Treća mjesečna seđada ide, kao što naše džematlije i sugrađani znaju, za potrebe vakufskih kuhinja. A između tih seđada, po potrebi kada nam se obrati neki od džematskih odbora u Novom Pazaru ili van ovoga pazara za pomoć Allahovih kuća, mi im udovolimo na taj način što im izađemo u susret postavljanjem sergije, odnosno seđade, nakon džume namaza. Evo, mi smo ovdje u prilici da vidimo dokle se je stiglo sa izgradnjom ove Allahove kuće ovdje na Dohoviću. S obzirom da vrijeme neumorno teče i da nam se bližimo barek mjesec Ramazan, za 10 dana mi polako ulazimo u čajluke, dakle 2 mjeseca prije barek mjesec Ramazana, mi moramo požuriti da bi obezbijedili one elementarne uslove kako bi se vjerski život odvijao ovdje u ovoj džamiji i ako Bog da inšala mogli da već prvi klanjači par dana pred Ramazan dođu i obavljaju svoj ibadet i dužnosti prema uzvišnom Allahu dželešanuhu. Ono što je odrađeno za ove dvije godine, dakle u mjesecu julu 2013. godine Mešijet Islamske zajednice je položio kamen temelja za izgradnju ove džamije. Evo, nepune dvije godine, mi danas imamo predivno zdanje. Malo prije ste rekli, jednu od najljepših džamija i postavljen je jedan standard kada je u pitanju izgradnju džamija i standard, svaka
zadnja džamija ili posljednja džamija bude bolja od one prethodne. Mislim, bolja u arhitektonskom smislu, u građevinskom smislu, kada je u pitanju ibadet, to zavisi od nijete pojedinaca, nijete džemata, nijete imama i nijete, znači, oni koji obavljaju namaz, i to samo zna uzvišni gospodar, Allah te bareke ve teala, čiji je ibadet kvalitetniji od onoga prethodnika. Međutim, kada je u pitanju ovo zdanje koje danas imamo od ove zgrade, od ove građevine, Islamska zajednica se trudi i postavili je svoj standard da svaka ona buduća džamija bude približno jednaka ili pak bolja, sređenija, kvalitetnije odrađena od one koja je bila prije nje. A mi smo vidjeli da zadnja džamija koja je otvorena u nizu džamija jeste džamija El Džinan, prošle godine pred Mubarek mjesec Ramazan. Ona je faktički ono što bismo rekli na Dunjaluku nema perfekcije, ali ono što je u domenu ljudske perfekcije dovedena do perfekcije, i na taj način je postavila jedan standard kada je u pitanju uređivanja prostora za vjernike i za obavljanje ibadeta. Također, ove vrijedne džematlije ovdje u saradnji sa Međlisom, u saradnji sa Islamskom zajednicom, svakodnevno smo u kontaktu, oni se trude da dostignu taj nivo, pa i da prijeđu nekim stvarima nivo džamije koja je bila otvorena u prethodnom Mubarek mjesecu Ramazanu. Tako je određeno je sve ovo što imamo. Od uvokufljenja, znači placa, postavljanje kamene temeljice, iskopnih radova, grubih radova. Ušli smo, znači, ovdje u prostor džamije, pa vidimo danas imamo omalterisanu džamiju, okrečenu džamiju, urađeno je podno grijanje, odrađena je keramika. Ono što nam je ostalo jeste da se obezbijedi tepih za ovu džamiju, da se obezbijedi pokrov za kubat, da se obezbijedi osvetljenje unutar džamije i van džamije, da se obezbijedi ozvučenje, jer to su neke elementarne stvari bez kojih mi ne možemo otpočeti ibadet u ovoj džamiji, zatim parterno uređenje dvorišta i na kraju kao slavnu tortu fasada ove lepotice, kako bi dobili topliju i kako bi dobili ljepšu džamiju. Dakle, svi oni koji hoće i sutra na seđadi da znaju gdje im ide njihov novac, neka znaju da će to ići ili za tepih koji je neophodan ovdje, vidimo da je postavljen mermen, da je urađeno grejanje, da nemamo tepiha, ili za osvjetljenje unutar ove lepotice, ili pak za ozvučenje, ili pak za pokrov ovih predivnih kubadi koje se nalaze iznad nas, iznad ovog džamijskog prostora, ili pak za parterno uređenje dvorišta, ili pak za fasadu koja će biti kao šlag na tortu. Tako bi zamolio i one sutra koji se budu odazivali na seđadu, da ne žele, jer daju za sebe, daju za svoj ahire, daju za svoju dušu. A pak i one koji su malo imućnijeg stanja, ljudi koji nas budu gledali u dijaspori, kojima je uzvišeni Allah tebarek ve taala dao blagodati i dao ovo dunjalučkog imetka, da mogu izabrati šta hoće od ovih stvari koje smo spomenuli, a koje nam danas fali u ovoj džamiji. Pa ako ima ljudi koji su zainteresirani za tepih, neka se jave da doniraju tepih. Ako ima ljudi koji su zainteresirani za osvjetljenje, neka se jave da uvakufe to osvjetljenje za ovu džamiju. Oni koji žele da uvakufe svoj metak za ozvučenje, gdje će se čuti ezan svakodnevno 5 puta sa ove lepotice i gdje će svaki dan ovdje u džamiji imam i muezin učiti i ibadet sprovoditi prema uzvišnom Allahu Đelešanu, neka uvakufe za uzvučenje. Ukoliko želi neko da se javi da pokrije kubat, neka se javi za taj projekat. Neko da uredi parterno uređenje, neka se javi za to. Iako imamo naglasak kao džamijskog odbora da predstavnici lokalne samouprave se javili da će oni to otprilike od njih donirati, pa će asfaltirati i ovaj dio ispred džamije, a i ovaj dio dole koji se polako priprema za parking na ovom drugom dijelu džamije, pa bi ja zamolio ukoliko su mogućnosti da izađu ovom džematu, da izađu u susret ovoj džamiji, kako bi inša Allahu Teala mogli da dočekamo barek mjesec Ramazan, a mi jednostavno uokvirili ovaj projekat ove džamije na Dohoviću, i ako Bog da inša Allah bezbrižno, na najljepši mogući način, sa iskrenim nijetom, robovali uzvišnom Allahu Đelešanuhu u džamiji koja pored ovog džamijskog prostora ima predviđeni objekat, odnosno predviđene prostorije za školu Kur'ana časnog, gdje će se djeca ovoga naselja moći podučavati Kur'an i Kerimu, zatim imaju prostorije koje su obezbijeđene za preškolske ustanove Reuda, gdje će također naša djeca moći da pohađaju preškolski uzrast, također i one druge kategorije koje su unutar vrtića Reuda, tako da molim uzvišnog gospodara Allaha Đelešanuhu da svaki onaj koji je pomogao i svaki onaj koji će pomoći i ovu i sve ostale Allahove kuće, da ga uzvišeni Allah Đelešanuhu obilato nagradi, pa i nas ovdje koji eto smo nekako servis
i džematu, servis i građanima, zato nas je uzvišeni Allah Đelešanu zadužio i zato smo mi prihvatili emanet da budemo servis građanima i samo tako možemo, inša Allahu Teala, da na normalan način funkcioniramo i da robujemo uzvišenom gospodaru, a i da normalno uspostavljamo red, mir i harmoniju. A evo svi efendija dajemo nekako doprinos na svoj način, kako ko može. Međutim, ono što je juče zaista bilo fascinantno, što nije moglo da se ne primijeti i da se ne čuje, da promakne jednostavno uhu, to je jedna rečenica: što više budu otimali, mi ćemo tri puta više graditi. Mi smo ovdje u Sandžaku poznati kao temperamentni, nekako, da se tako možda grubo izrazim, tvrdoglavi. Kada nam neko nešto nameće ili zorom otima, mi ćemo sve probiti pa i glavom u zid da udarimo kako bi ostvarili barem ono što su nam oteli ili pa kako bi ostvarili nešto više od toga. Tako da juče smo čuli da su nam tada oteli na nivou države 20 džamija, a na nivou Pazara 11 džamija, međutim, mi smo sagradili 40 džamija. I evo, lijep trend, ako se može upotrijebiti taj izraz, jeste da svake godine pred Ramazan, unazad nekoliko godina, Allah tebareke ve ta'ala nas je počastio da možemo biti svjedoci da se po jedna Allahova kuća otvori ili ovdje u Novom Pazaru ili na teritoriji cijeloga Sandžaka. Tako mi smo zato na tome zahvalni uzvišnom Allahu Đelešanuhu što iz godine u godinu časti nas, časti vjernike, časti građane Novog Pazara sa Allahovim kućama, jer ono mjesto gdje postoji Allahova kuća doista svijetli, svijetli i na dunjaluku, a svijetli i za stanovnike nebesa, kao što svijetlije za stanovnike zemlje one zvijezde koje mi vidimo na nebu. I doista svaka Allahova kuća u kojoj se uči Kur'an, a posebno Allahove kuće u kojima se uči Allahova vjera, u kojima se uči Kur'an, svijetlije za stanovnike nebesa, kao što za nas stanovnike zemlje svijetlije zvijezde na nebu. I u tom svjetlu Islamska zajednica je dužna, a i trudi se i pokušava da opravda taj svoj emanet servisiranja između Allahove vjere i građana na taj način što će im pružiti priliku da ima svaka mahala svoje mjesto gdje će robovati uzvišnom Allahu Đelešanuhu. I doista ovo naselje nakon otvorenja ove džamije, nakon što se bude pručio prvi ezan, nekako će drugačije biti nego što je sada dok se ne čuje ezan sa ove predivne minare. I doista predivne minare zato što je ova jedinstvena džamija ili prva džamija koja ima minaret sa tri šerefeta, odnosno tri ove terasice na njemu. Dakle, ova džamija je specifična po tome što se nalazi nekako na ulazu Pazara, što ima visoku minaru i što ima na toj minari tri šerefeta. Tako da, eto, mi kao Islamska zajednica, džemat ove džamije može se i na taj način ponositi što imaju, barem do sada, jedinstvenu džamiju koja će biti prepoznatljiva po ovoj minari, koja ima tri šerefete među ostalim lijepim stvarima koje su ugrađene u ovu Allahovu kuću. Samo nam fali da dovršimo ove radove i da, inša Allahu Teala, imamo predivan džemat, a nadam se da će to ovaj džemat da shvati i da će, ako Bog da, inša Allah, da od prvog dana kada bude otvorenje ove džamije pred Mubarek mjesec Ramazan, da napuni ovu džamiju, da više nikada ova džamija ne bude prazna i da se uvijek, ako Bog da, inša Allah, ovdje generacije smenjuju, robujući uzvišnom Allahu Đelešanuhu, odgajajući sebe, svoju porodicu u duhu Islama, u duhu naše vjere, u duhu Kur'ana i na taj način budu korisni članovi svoje zajednice, korisni članovi svoje porodice, korisni članovi svojih džemata i, inša Allah, ta'ala, što god budemo radili, radimo za sebe. Što znači, niko nikad ničiju na faku ne može uzeti, ni to otet. Svašta ste nam ispričali sad ovaj zadnji dio kad ste govorili, ali u početku ono što ste spominjali, znači ono što je suđeno, što nam je Allah dragi odredio, Bog dao, Bogom dat, ne može nam niko uzeti, džaba je. Još kad se borimo zato što je naše, što je svoje, što je ovih ljudi. Alhamdulillah što smo vjernici i što imamo vjeru u srcu koja nam nekako, koja nam je vodič na dunjalu, koja, inša Allah, ćemo koristiti od toga na budućem svijetu. Svaki vjernik i vjernice znaju za one imanske šarte koje smo još u Mektebu, u Mejtep učili, koja će imati i ova džamija Mejtep svoj, ako Bog da, inša Allah, uz vrijednog i časnog imama i mojezina i džemata i džematskog odbora. Tako da svaki vjernik i vjernice su još u Mektebu, odnosno Mejtepu, što bi mi rekli danas narodnim žargonom, učili onaj imanski šart u kojem stoji bil kaderi khairihi ve sharrihi min Allah ta'ala, da sve što se događa biva Božjom voljom i Božjim određenjem. I čovjek, vjernik i vjernica znaju da je uzvišeni gospodar Allah Đelešanu, još kad smo bili u utrobi svoje majke, uzvišeni Allah je propisao čovjeku kada će da se rodi,
koliko će da živi, kada će da umre, koliko će nafike da pojede, koliko će nafike da popije, gdje će da djeluje, gdje će da radi, u kakvoj sredini će da živi i na koncu svega toga kako će da preseli. Tako i sve ovo što mi danas radimo, sve to uzvišeni Allah Dželešanu naprijed odredio, međutim dao je nas na ovoj planeti zemlji da jednostavno mi pokušamo da ugradimo sebe u hajr ili da ugradimo ne daj sebe u šer. Onoliko čovjek koliko bude iskren prema sebi, prvenstveno prema svojoj duši, uzvišeni gospodar Allah Dželešanu će mu dati da tim svjetlom i da tim putem korača na ovom dunjaluku. Ukoliko želi čovjek sebi da čini hajr, da čini dobro sebi svojoj porodici, uzvišeni gospodar Allah tebareke ve teala će mu otvoriti jednostavno vidike, otvorit će mu puteve dobra koji će ga odvesti do dženeta. Ukoliko ne daj Bože se okrene prema lijevoj strani pa krene putem šera, uzvišeni gospodar Allah Dželešanu će ga pustiti, pravedno će ga pustiti da on odluči i da odabere na ovom dunjaluku šta je hajr za njega. Međutim, uzvišeni gospodar Allah Dželešanu dao nam je razum, a prije razuma nam je dao Kur'an, dao nam je uputu sunet poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na koncu toga kada nas je stvarao dao nam je razum da bi se odlikovali od onih drugih svjetova koji nemaju razum, da bismo mogli putem toga razuma, putem nekakvih činjenica i kuranski i hadijski, a i racionalni, da zaključimo šta je dobro za čovjeka, koji je to pravi put i šta je zlo za čovjeka. I doista pravi put jesu ove Allahove kuće. I doista pravi put jeste put koji vodi džematu. Ljudi koji nisu u džematu, onda nema bereketa. Uzvišeni gospodar Allah Dželešanu spusta svoju milost nad džematom. Uzvišeni Allah daje bereket kada vidi jednu zajednicu, pa neka je mala, da se međusobno slaže, da međusobno izgrađuje. Pa i ovakve projekte Allahove kuće gdje će oko Bog da inšala još na bolji način, još na ljepši način se džemat uvezivati i na taj način iz džamije je počelo sve. Pa oko Bog da inšala nadamo se da će iz ove džamije da počinju i dobro susjedski odnosi, međuljudski odnosi u džematu i oko Bog da inšala u zajednici i kod nas u islamskoj zajednici i onaj u gradu Novom Pazaru. I ja se nadam da ovo nekako džamija koja nas prati kada izlazimo iz pazara i džamija koja nam poziva dobrodošlicu kada ulazimo u grad Novi Pazar, ona je nekako na uzvišenju ovdje. Kogod prolazio iz pravca Tutina, Sjenice ili ne znam ti ovog dijela odozgo iz Bosne, on će se susresti sa ovom džamijom. Kogod bude izlazio u ovom pravcu iz pazara, on će se susresti sa ovom džamijom i na taj način. Jednostavno ne vidjeti za obić. Evo hoćemo li, jedan od vaših džamatlija tu je, naš hađija. Esselamu alaikum. Kako ste, hađi, ovom zima bilo ovdje dok ste čekali? Dobro, hvala. Nije bilo hladno, lijepo vreme, nije hladno, mnogo se ove starije mi ne zebemo. Hađija, jeste li zadovoljni? Evo, stvarno ćete dobiti jednu ljepoticu ovdje. Imate čime da budete ponosni. Hađija, vi ste svjedok mnogih nekih vremena i onog što je bilo, onog što se desilo. I eto, možda na osnovu svog iskustva nekad pomislite i znate, možda pretpostavite šta bi to moglo da se desi. Evo, jeste pomislili da ćete imati ovako lijepu džamiju, da će islamska zajednica i svi prijatelji islamske zajednice, mešihat islamske zajednice ovdje u Srbiji, da će svi dati sve od sebe da i Doholići imaju svoju ovako jednu lijepu džamiju, mjesto susreta svih džematlija i svih generacija? Ja sam ovdje, živim, ima 70 godina, kad sam ovdje sa kućom. A ovdje sam od prvog dana početka džamije, ja sam ovdje od prvog dana kad smo počeli temelj, i sve i dan danas sam ja ovdje po ceo dan. Nalazim se. Ovo je jedna džamija, mi smo je počeli, ima jednu godinu i pol dana kad smo počeli da je radimo. Ovo je jedna mnogo lijepa džamija, mi se trudimo. Hvala ljudima svijem koji su donirali i pomogli. Mi, nas je ovdje, ljudi su ne pomogli, svi. I iz Nemačke i iz Crne Gore, svutku su ljudi nas ovdje pomagali. Hvala Allahu, pri kraju smo da uradimo, mnogo je lijepo izašlo, evo i sami vidite da je džamija mnogo lijepa, inša Allah, bit će sve dobro ako Bog. Hvala vam lijepo, hađe, evo, pa ako Bog da pred Ramazan, zapravo Ramazan, da budete ovdje, da ne morate nikud ići, znači u svom džematu. Inša Allah, mi ćemo ovdje biti, mi smo se za to i mučili, radili da imamo ovakvu džamiju lijepu. Mi smo ovdje, ja sam tarike godine, rekao sam i koliko ovdje živim, ovo je kao moja kuća, mi ovo gledamo kao svoju kuću i radimo kao za svoju kuću. Evo, hađija, evo, mlade generacije kojima je nešto ostavljeno u amanet i koji su zaista pokazali da su odgojeni u duhu, u duhu vjere, u duhu islama, ispoštovali ono što je neko od njih tražio, neko njima poseban. Esselamu alaikum.
Evo, vi ste uvakufili ovo zemljište. Sad kad pogledate, jeste zadovoljni? Tako nismo, jesmo i to prezadovoljni što se tiče ovoga. Baš izašlo bolje nego što sam mislio sam. I lepše i svakojako. I drago mi je zbog toga baš. I što je baš moj ravnateljica to, onda kad su ga pitali, je rekao da će da uvakufi, što su baš to i predložili na ovo mesto i izašlo je lepše nego sam im sam zamislio. I ovo minare izašlo, baš posebno nešto što kod nas, ja mislim da još nema nigde. Kažu, vi ste sin jedinac. Yes. Jeste. Yeah. Kada vam je babo to ostavio u amanet, vjerovatno bili ste još mlađi, mlad ste čovjek. Mlađi sam bio. Je li to bila za vas jedna velika obaveza? Pa nije, ja sam to s tim i rešio bio odmah, što prvo bude da se to radi, nije problem, znači završeno je to oko toga i to mi je baš i drago bilo kad je oko toga počela diskusija. Vaša kuća je odmah blizu ovdje, džamije. Odmah, tu, pored, nema. Vi ste sve pratili kako se radilo, šta se dešavalo? Tu smo bili na osobi. Mada ja sam manje imao vremena, više su bili ovi drugi iz odbora, ali ja sam tu kad treba nešto i to nije. Jeste, ali mi se srce sigurno bilo puno kad ste pogledali s prozora, pa vidite da je nešto napravili, pa nešto na kraju smo odšli. Hvala Lahu. Vinuli se u nebo smo naravno. Hvala Lahu, više, ja ti kažem opet, prezadovoljan sam. Ja sam zamišljao do nekle, ali nisam baš da će ovako to sve da izađe. Mm-hmm. Super, jak se pravi neki dan, kad su upali minare, kad su upali vez. Kad sam vidio, baš srce se napuni čovjeku od radosti. Ja. Hvala vam lijepo. Mislim da će svakom to da bude milo i drago. Yes, hvala vam lijepo, evo drago mi da smo vas zatekli ovdje. Hvala i vama i da ste živi i zdravi, samo i da napreduje ovo sve redom. Hvala lijepo. I evo nekako idemo, generacije za generacijom se smjenjuju. Efendija Crnovršanin najavio da će ovdje biti i škola Kur'ana časnog, da će biti vrtić Reuda. Da, evo, i vi ste jedan dokaz da nekako generacije, da Mešihat jednostavno prati sve potrebe svojih, evo da kažemo ovdje konkretno na Dohoviću, džematlija. Evo vaš sin, sad se nećete brinuti gdje će vaše dijete, jel? Inšallah. Pa prije svega da vam se zahvalim što ste odvojili svoje vrijeme da nas posjetite ovdje i da propratite ovaj naš rad. Alhamdulillah, velika vrijednost ovog projekta nije samo što je znači Allahova kuća, gdje će biti mešdžid, znači za obavljanje namaza, nego i edukativni karakter, znači bit će i škola Kur'ana, kako rekoste, i islamsko obdanište i sigurno to predstavlja veliki pomak za cijeli ovaj kraj ovdje, za ovo naselje. Znači da brinemo o svojim mladima, inša Allah, sa kojim nas je Allah dželešano zadužio. Hvala vam. A ti? Kako se zoveš? Ja se zovem Muhammed. Muhammed, koliko imaš godina? Ja imam 9 godina. I koji si razred? Treći. Vidim ovdje, došao si sa svojim babom. Čini mi se da nekad dođeš i bez babe ovdje, provrtiš se, vidiš malo šta se dešava, kako se radi, jel? Jel ti interesantno ovo sve što se dešava u tvom naselju? Jeste, mnogo mi je interesantno i voleo bi da jednom dođem ovdje u školu Kur'ana. Voleo bi da dođem u školu Kur'ana i da proučim prvi ezan. Hvala ti lijepo, neke sa srećom. Efendija, evo, majstori su nekako napravili pauzu. Sad, jesu li vam pobjegli od kamere ili ne, ne znam. Ali evo, ovdje gospodin limar je po zanimanju. Firma je selam Rolim iz Novog Pazara, alejkum selam. Vaš posao za tek treba da krene? Tek smo došli da uznemo specifikaciju opšivke kuba, krova, oluka i vertikala. Hoće li biti majstori puno posla? Biće. Bić, ne znam tačno dok ne izmerim kvadraturu, tačno, ali u prosjeku ovaj objekat. Ali vi ste profesionalac, samo profesionalci rade i u ovoj džami i na ovoj džami. A možda i ovo je 30, ako ne, džamija koju sam odradio, nisam imao reklamacije, nisam imao problema. Nisam. Pa eto, neće nisam biti ofendijen. Neće biti reklamacije. Inšala, nadamo se da nećemo ni su iskusni ljudi, jer inače ovdje su angažovani samo iskusni ljudi koji su ovako, što bi rekli Arapi, od hibreta, od iskustva i ljudi koji jednostavno hoće da ulože i sebe i dio svojeg imetka, znači neće da budu najiskupljeni, će da budu, znači, ono što se kaže, već oni ostave od sebe, znači dio svojeg imetka ulože i oni sebe ovdje ugrade za svoj dženet, za svoj ahiret, tako da zato su i zvali ovdje iz džematskog odbora kako bi im dali na povjerenje ovaj emanet kubeta, jer to je jedan od bitnijih segmenta ovdje u džami, jer ukoliko se kube dobro sredi da ne prokišnjava i sutra ako Bog da inšala nećemo imati nikakvih problema ni sa vlagom, nećemo imati nikakvih problema ni sa grejnim tijelima ovdje u džami. Hvala vam. Hvala i ovom majstoru, sretno. Hvala i vama.
Efendija, hoćemo li sići dolje da evo još jednom, možda za kraj, da se poselamimo, da još jednom Efendija pozovemo džematlije sutra na seđadu i naravno da pogledamo svana ovu vašu ljepoticu na koju ste i tekako ponosni i to s razlogom. I evo, hvala vam, bili ste dobar domaćin, jednako kao što ste dobar imam, pa ne biste na kraju krajeva bili i glavni imam Međusa, velika je to obaveza. Velika obaveza, veliki emanet, u duhu vjere ona nas uči da jednostavno svoje emanete odrađujemo onako ako jednostavno na sudnjem danu nećemo se kajati, već ako Bog da inša Allah ćemo se zato radovati, zato što sve ono što se radi u ime uzvišnog Allaha Đelešanuhu, za to će čovjek biti nagrađen, ono što se radi dobro, uzvišni Allah će ga već na ovom dunjaluku nagraditi. Tako, kada je u pitanju ovaj dobar domaćin, tradicija nas ovdje u Sandžaku, u Novom Pazaru posebno jeste, općenito svih sugrađana, posebno vjernika, posebno nas koji smo preuzeli emanet, unutar islamske zajednice jeste da budemo znači dobri domaćin, dobri jednostavno ljudi i na taj način to pokušavamo ako Bog da inšala da dajemo doprinosi vjeri i zajednici i svoje porodice koje živimo, djelujemo i radimo. Evo ja bih iskoristio priliku da se zahvalim svim donatorima, a bilo ih je doista puno od onih koji su uložili puno svojeg imetka do onih koji su uložili jednostavno jedan dio svojeg imetka. Tako da molim uzvišnog gospodara Allaha Đelešanu da i sviju obilato nagradi, da im podari ako Bog da inša Allah, da svjetlo ove kuće vide i na sudnjem danu, jer kaže poslanik alejsalatu vesselam, men bena lillahi mesdžiden bena Allahu lahu bejten fil dženne. Ko sagradi džamiju na dunjaluku, ko ugradi sebe, dio svojeg imetka u Allahovu kuću na dunjaluku, uzvišeni Allah Đelešanuhu će mu dati još ljepšu na sudnjem danu. Dakle, na sudnjem danu svakoga onoga koji bude izgrađivao Allahove kuće, koji bude se trudio da dio svojeg imetka ugradi u ovakvu Allahovu kuću ili ovu Allahovu kuću, uzvišeni gospodar Allah Đelešanuhu mu garantuje da će na sudnjem danu sagraditi njemu još ljepšu u džennetu. Eto, molim uzvišenog gospodara da svakog donatora obilato nagradi, da mu podari hajira i bereketa u svojem imetku, da ne bude ovo zadnji projekat ili zadnja Sergije ili ne znam ti zadnji dio svojeg imetka koji će uložiti na Allahovom putu, već da im uzvišeni gospodar Allah subhanahu wa ta'ala podari bereketu i imetku u porodici koji će inša Allah ta'ala kanalisati ka dobru i na taj način živjeti sretnim, najljepšim životom na ovom dunjaluku, a još ljepšim na sudnjeme danu. Još jednom na kraju bih pozvao svoju braću i sve one džematlije koji sutra budu prisutni na džuma namazu da dio svojeg imetka vakufe za one stvari koje smo spomenuli ovdje, koje su neophodne za ovu Allahovu kuću, kako bismo inša Allahu Teala spremni dočekali Mubarek mjesec Ramazan i spremni dočekali otvorenje ove još jedne lepotice u nizu lepotice u Novom Pazaru. Hvala vam lijepo, Efendija Crnovršaninu, hvala vama, poštovani gledatelji, evo mi ovo naše druženje, šetnju kroz džamiju, koja će evo uskoro biti pri kraju. Dakle, već za Ramazan džematlije mogu uživati u svim njenim blagodatima, slušati predavanja onih ljudi koji su dokazali svoju odanost, svoju vjeru i svoju iskrenost. Naravno, kadrovima munare kojom se dohovići sad već ponose, čitam šihat islamske zajednice, završavamo naše druženje. Esselamu alaikum i ugodno večer.